Povodom dočeka nove 2017. godine, turistička organizacija grada Loznice organizovala je novogodišnji bazar na šetalištu ispred Vukovog doma kulture, koji će trajati sve do 8. januara. U danima predpraznične atmosfere novogodišnji bazar je manifestacija u kojoj će moći da uživaju svi naši sugrađani i izlagači i posetioci. Prema rečima Snežane Perić, direktorke turističke organizacije, ideja je da se na novogodišnjem bazaru okupi veliki broj različitih učesnika, pojedinaca, udruženja, ustanova, naših najboljih proizvođača rukotvorina, umetnika i ostalih zainteresovanih sugrađana, čija se ideja i segment delovanja uklapaju u duh ove lokalne akcije. Turistička organizacija grada Loznice ove godine po prvi put organizuje novogodišnji etno bazar. Zašto etno? Zato što su sa nama naši izlagači koji nas prate tokom cele godine i evo ih ove godine prvi put na našim novogodišnjim kućicama. U zavisnosti od interesovanja naših sugrađana, od interesovanja onih koji rade na tom etno bazaru, ćemo ga organizovati i narednih godina. Danas je svečano otvaranje ovog bazara, svečano otvaranje naravno nije moglo da prođe bez našeg krajskog karnevala koji je naš već postao živi suvenir. Nastupili su sa koreografijom Gorana Perića Peruške sa kojom su pobrali brojne aplauze nedavno na Novosadskom karnevalu. Također danas imamo i početak velike nagradne igre, pošta za Severni pol, kada su deca imala mogućnost da napišu pismo Deda Mrazu, da napišu svoje želje, a ta pisma ćemo izvlačiti na našoj tradicionalnoj manifestaciji Priđi srcem 1. januara. I naravno, deca će osvojiti vredne nagrade. Danas je svečano otvaranje, u skladu sa vremenskim prilikama mi ćemo se truditi da organizujemo nekoliko manifestacija ovog tipa kao što je bilo danas, jer bazar traje sve do 8. januara i kažem opet koliko budu to vremenske prilike dozvolile. Mi smo planirali da nastupi i naši rock bendovi, i naša Magdalena Vračić i svi oni ostali sa kojima smo i leto sarađivali. Ono što neće zavisiti od vremenskih prilika, što će sigurno biti održano jer je tradicionalno, to je 1. januara manifestacija Priđi srcem, koja će ove godine zaista biti izuzetno interesantna za naše mališane. Očekujemo animatore iz Beograda koji će sigurno se svim srcem truditi da njima taj dan ulepšaju.